Rezultati globalnog barometra korupcije za 2009. godinu organizacije Transparency International pokazali su da 69% građana Srbije smatra da su političke partije najkorumpiranije u Srbiji, a njih 55% da je vlada Srbije veoma ili delimično neefikasna u borbi protiv korupcije. Sa tim se slaže i državni vrh, pa je predsjednik države na sednici glavnog odbora Demokratske stranke pre nekoliko dana najavio odlučnu borbu protiv korupcije, a ministar policije na sednici glavnog odbora Socijalističke partije Srbije održano istog dana hapšenja nekih viđenijih predsjednika opštine i direktora. Iz nekoliko opština stigla je odmah podrška borbi protiv korupcije, ali i sugestija da se radi postizanja stvarnih rezultata krene od vrha. Goran Ješić, koji je zbog izvanrednih rezultata po treći put predsjednik opštine Inđije, izjavio je za dnevni list Blic da u borbu protiv korupcije treba krenuti sistemski, i to od vrha, što znači od državnih organa, republičkih javnih preduzeća, od političke trgovine u parlamentu. Najveća korupcija je tamo gde ima najviše novca, a to je Beograd, jer, na primjer, u kasi samo jednog ministarstva ima više novca nego u budžetima svih opština, objasnio je Ješić. Sa njim se također u izjavi za Blic složio i predsjednik opštine Paraćin Saša Paunović i istakao da su u borbi protiv korupcije također potrebni jednaki aršini. On je objasnio da ukupni transferi za sve opštine u Srbiji iz budžeta iznose 30 milijardi dinara, koliko i dug samo jednog javnog preduzeća Puteva Srbije. A da bi stvarno trebalo razotkriti kako posluju republička javna preduzeća, upravo pokazuje primjer ovog javnog preduzeća. Sigurno je da Paraćinci pamte kakvih je problema bilo oko izgradnje i održavanja regionalnog puta Davidovac-Popovac, što je u nadležnosti Srbija puteva, i kako je iznenada Ministarstvo za infrastrukturu u prethodnom mandatu počelo izgradnju puta u Lešju, za koji je cena asfaltiranja višestruko nadmašivala tržišnu cenu. To su primjeri iz perioda kada je nastao dug države prema Srbija putovima, koji će sada biti pokriven kreditom koji će otplaćivati građani. A niko u parlamentu nije hteo da otvori pitanje kako je dug nastao i ko je odgovoran. U svakom slučaju, ozbiljna i efikasna borba protiv korupcije u Srbiji je neophodna, a ona po standardima Evropske unije podrazumeva formiranje agencije, promjenu zakona o finansiranju stranaka da bi ono bilo kontrolisano javno, obavezu funkcionera da prijavljuju imovinu pod pretnjom kazne, nesmetan rad državnog revizora i komisije za javne nabavke, samostalniji upok, potpuno transparentne javne finansije, ukidanje blanko ostavki poslanika i zakonska zaštita insajdera.